الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta počeli, braćo, govoriti o iskušenjima na koji nailaze islamski učenjaci, dobri ljudi, oni koji su odabrani. Pa smo spomenuli, između ostaloga, iskušenja kroz koje prolazi Ibrahim a.s. Pojasnili smo to, ne bih da se vraćamo nazad. I između ostaloga, dotakli smo se između ostaloga biografije imame Nesaije i kako je on bio iskušan i kako je ubijen. Pa ćemo uvijek tako dolaziti sa primjerima vjerovjesnika, zatim ćemo se dotaknuti primjera neke od islamskih učenjaka, da vidite da je to put obećan onima kojima se znanje. Govorili smo o tim belajima, ili betila, ili belaji, kako kaže naš narod, jesu određena iskušenja kroz koja prolazi svaki čovjek. A teža i veća iskušenja i belaje imaju oni koji su bliži Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ili koji su bliži vjerovjesnicima po pitanju razumijevanja vjere i prakse iste. Nailazeći znači na razna iskušenja. A sve vezano za vjeru, da se razumijemo, da ne bi sad neko rekao iskušan zbog novca, zato što je vjernik. Kaže uzvišeni, obraćajući se svim vjernicima, لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًا كَثِيرًا. Zaista ćete i sigurno, bez ikakve sumnje, biti u belajima i iskušavani biti u imetcima vašim. Kako si ga zaradio? Gdje si ga potrošio? Jesi li ga podijelio? I tako dalje. Vi znate, kako kažu trgovci, kaže, najslađi mi je, kaže, imetak kada prevarim mušteriju. Jel'o? Trgovci stari koji su prošli, da zakinje 20 feninga, ni 20 feninga, kaže, najslađan. Kako ga zaradiš, u šta si ga potrošio, i jesi li ga dijelio i koliko si dijelio i koliko si dijelio na Allahom Đelešanu put. Va enfusi kumi, bit ćete iskušani u samima vama. U vašem ahlaku, u vašoj vjeri, u vašem načinu obhođenja sa ljudima, sa suprugom, sa djecom. Va le tesme'unne, i zaista ćete i sigurno vi slušati, ne doživljavati. Jer kad doživi insan, ta će biti katastrofalnije više i jače. Sigurno ćete vi slušati uvredljive govore protiv vas i prema vama od strane onima ili onih kojima je data knjiga prije vas. A to su ko? Kome je data knjiga prije nas? Židovima i kršćanima. Sigurno ćete slušati od njih uvreda koliko hoćeš. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا i od onih koji su mušrici. Kada islamski učenjaci govore o ovome ajetu ili ovome samome dijelu, kažu između ostaloga
Prva stvar, kaže, jeste da insan bude vrijeđan od strane nekoga. Vrijeđan i onda šta urade sa njim? Onda to praktično na njemu i pokažu. Pa kažu, uvijek dolazi prvo podrugljiv govor. Ili ezijećenje sa govorom. A zatim dolazi i praktično takozvano ezijećenje. I to će se događati od strane Židova, od strane kršćana i od koga? وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا i onih koji su šta? Mušrici. Ovdje Allah Đelešanu nije nam rekao da će ezijećenja da bude od strane muslimana prema muslimanima. Jedni grupi prema drugoj grupi. Ili vlasti prema određenim učenjacima i tako dalje. Ali, vidjet ćete kroz neke primjere kako se to uklapa u ove riječi također. Dalje kaže uzvišen وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّكُمْ عَنْ دِينِكُمْ مِنْ إِسْتَطَاعُوا. Neprestano će se, kaže, oni boriti protiv vas. Subhanallah il alim, ako čovjek ne može da shvati ovo, ne znam sa što da radiš. Neprestano će se oni boriti protiv vas. Ovo nije govor nekih pjesnika, niti nekih mufesira, niti nekih pravnika, braća, ovo je govor Allaha, dželle šanu, gospodara, svih ljudi. Neprestano će se oni boriti protiv vas, neprestano. Vela je za lun. Neprekidno. 24 sahata sistem postoji koji se bori protiv koga? Vjernika. Hatta yaruddukum an dinikum. I cilj njihove borbe u tome jeste da vas šta? Od vaše vjere odvedu i odvrate. Od spoznaje koju si spoznao i upute koju si našao i svjetla kojeg si pronašao, izašao iz tame, neki aparati žele da te od toga odvrate i da te bace nazad u tamu. Neznanje. Enistata'u, koliko god budu mogli na tome će da se potrude. Neće na tom putu žaliti ni jednog feninga da potroši. Ni jedne novine da štampaju, niti jedne knjige da napišu, niti jedne televizije da plasiraju. Satelitske ili lokalne. Sve će uraditi da tebe muslimanu vjerniče odvede od onoga na čem se nalaziš. Da budeš s flašom, da ti harmonika na uhu bude i da budeš u društvu oskudno obučenih žena i tako dalje. Kad to postigne, onda će te pustiti. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ إِبْرَاهِيمَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ مِلَّةَ Kaže, neće sa tobom biti zadovoljni židovi i kršćani sve dok ne bude šta? Njihovu vjeru u pedalj, stopu, smjedio. Kad budeš kao oni, onda će te pustiti. Zatim kaže između ostaloga subhanahu wa ta'ala govoreći o onima koji žive, braćo, u ovosvjetskim slastima, ovako bi ja nazvao. Yuridu alladhina yattabi'una shahawati en temilu mejle nazima. A oni, kaže, koji
su se odali dunjalučkim slastima i uživanjima, a? I koji slijeste čefove svojih prohtjeva i srca. Žude i žele da što god dublje u zabludu odete. I ovaj put ako vam se nalazite, šta? Napustite. To je njihov krajnji cilj. A pritom neće gledati ni na rodbinske veze, niti na neke ugovore. Po pitanju vjernika na to, fi mu'minin, wallen, wala dhinna. Ne gledaju niti na rodbinske veze, niti na ugovore, konvencije neke, ljudska prava. Jo. Sve će učiniti da vjernika znači šta? U propasti. A oni koji se budu držali vjere, morat će kroz ovo da prođu. I na ovom će da ostanu samo oni koji su srodni vjerovjesnicima. A mnogi će se pokolebat, mnogi će popustit, mnogi će se, znači, vratiti na ono na čemu su bili prije nego što ih Allah Dželešanu počastio. Mi smo prošli puta govorili o iskušenjima Ibrahima alejhiselam. I vezano za to i tako dalje. Večeras ćemo samo malo u kratkim crtama da pokušamo pojasniti, dokučiti ono kroz šta je prolazio Musa alejhiselam. A zatim ćemo na kraju dotaknuti se jednog primjera, inshallah ta'ala, od islamskih učenjaka. I tako ćemo ići bitni da i tamo našim druženjima budućnosti, inša Allah. Kažu islamski učenjaci, braćo moja draga, da je Musa alihi salatu wasalam iskušan još dok je bio fi bopni ummihi, kako kaže se u arapskom jeziku. Još dok je bio u stomaku svoje majke. Kako? Zna li ko od vas? A šta je radio Firaun? Yudhbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Innahu kana min al-mufsidin. Šta je radio Firaun? Kaže, ubijao je, kaže, šta? Mušku djecu čim se rodiju. A ostavlja je u životu samo žensku djecu. Naroda koji je bio roblje kod njega. A to je Musa u narodu. A zaista je, kaže, bio on od onih koji su činili fesad i nered na zemlji. A tad imao suglas u svojim rukama. I danas govore mi, kaže, popravljamo stanje u svijetu. Na drugom mjestu kaže Allah Dželešanu, yudhbihune ebnaekum ve jestahjune nisaekum. Kaže, šta su radili Firaun i njegov narod, šta su radili? Ubijali ili klali su, kaže, mušku djecu. Izradio, debihun, znači klat. Nema da ti dani inekciju, da te strijelja, jok. Baš. Klali su, kaže, mušku djecu, a žensku su djecu ostavljali u žor. Zalikum bela'um rabbikum azim. I kaže, to je za vas zaista bio veliki belaj od vašeg gospodara, veliko iskušenje. Belaj. Belaj. I zatim, znate kako je išlo? Pa je između ostalog majka kada je ga rodila, između ostalog šta je Allah Dželešanu i naredio ili obznanio da svoj da Musa a.s. stavi u tabut ili jedan, kako bi se reklo, kolijevku ili slično sandučiću, da ga pusti nizvodu. I tako je uradila i pustila ga je. I došao je kome? Ženi faraonovoj. Ženi faraonovoj. Pa su ga uzeli sebi u? Svi. Da bude kod njih na dvoru, između ostalo. Pa je odrastao tu. Zatim mu dolazi iskušenje koje je sljedeće. Kada je išao gradom, vidio dvojicu kako se? Da. Tuku. Jedan od
bio od njegovog naroda, jedan od Firaunovog naroda, ha? Pa ga je pozvao u pomoć ovaj od njegovog naroda. Šta je uradio Musa? Pa je Musa faqada alayhi. Pa je kaže, Musa ga udario rukom i ubi čovjeka. Jel bela je ovo hađija? Jesu Allah. Ubio čovjeka. Nije ga htio ubi. Ali je iskušan od Allaha subhanahu wa ta'ala, ubi čovjeka. I onda je morao da bježi. I pobjegao i 10 godina je bio u Medjenu i oženio se, porodicu stekao. Zatim, Allah mu naređuje idheb ila firavne innehu tava. Da se mora vratiti Firaunu. Subhanallah. On je ga pobjegao od njegove zlobe, od njegove vojske, od svega. Dobio poslanstvo, Allah mu naređuje idheb ila firavne innehu tava. Idi, kaže Firaunu, on se, kaže, osilio, postao tagut na dunjalu. Morate zamisliti, braćo, vi, da sad neko od vas kroz to prolazi, da dobije takvu neku... A, ne možeš ni zamisliti. Da ta lađa nešanu, ti uzigna takve stepene, nema šanse. A kamo da se onda sa tim ti boriš i susretneš? I nakon što je narod svoj izveo, hajde od faraona, i spasio ih, šta se događa? Jesu mu poslušni bili i pokorni. A? Povjerovali tele. Šta su mu rekli? Ja Musa iđa'lena ilahen kema lehum alihe. Kad su vidi kako drugi obožavaju kipova i kako mi bade čine, umjesto da zahvali Allahu budu i tako dalje, rekli su Musi poslaniku i oni se uvjerili u njegovo poslanstvo, kaže, dede, riti nama i skleši, napravi božanstvo kao što i oni imaju božanstva, da i mi to tako radim kao što oni obožavaju. Evo danas oko nas, vidi šta radi. Znaju kada je da je Kur'an istina. Znaju da je Muhammed istina. Pogledajte šta ljudi rade oko nas. Kada im je rekao da uđu, između ostalog, Allah Đelešan naređuju da uđu u Jerusalem, samo da uđu u grad, oni koji su unutra od neprijateljske vojske će izaći pobjeći. Šta su rekli? Fezheb ente, wa rabbuke, fa qatila, inna hauna qa'idun. Idi, kaže Musa, ti i tvoj gospodar, pa se borite tamo sa njima. Mi ćemo, kaže, ovdje fino sjedimo. Vidite koji razum naroda. Šta su mi još govorili? Len nu'mine leke hatta nara Allahe džehre. Nećemo ti, kaže, vjerovati. Sve su vidili, sve su dobili dokaz, jedan dokaz, drugi, sve. Šta god hoće, došlo je. Dok čoveče, subhanallah ilalim, Allah podigo iza njih brdo tur. Svojim očima gledaju brdo iza svojih glava. Ako povjerujete, spašeni ste. Ne povjerujete, brdo na vas pada. I opet govorim, لَنُؤْمِنَ لَكَ حَتَّ نَرَ اللَّهِ جَهْرَ. Nećemo ti, kaže, vjerovat nikad. Dokle god ne budemo Allaha svojim očima, kaže, vidimo. Subhanallah. Pogledajte narod ko nas, nemate nikakve razlike. Tada je nebo, kaže, da treba, istinio, kaže Allah. Fedu lena rabbek, između ostalo kad govorili, pa kaže, moli za nas, kaže, rabbek, svoga gospodara. Nisu rekli rabbena, naše gospodara. Da kažu, ti dovi za nas svoga gospodara. Koji je to narod bio? Nema, braćo moja draga, govora da onaj koji se bude držao Allahu je Đelešanu vjere i sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mora će proći kroz ovo ili slično ovome. Kroz ovo i slično ovo. Sada sjetite se samo onoga što smo govorili o Ibrahimu alejhi selam. Pa sjetite se malo sad što govorimo Musa alejhi selam. Iskušenja Ibrahima nisu kao iskušenja Muse. Je li tako ili je tako? A vidjet ćete kad budemo se družili kasnije kako i druga iskušenja koja su dolazila nisu bila na stepenu iskušenja Ibrahima niti na stepenu Musa alejhi selam. Jedni su bolovali. Ejub alejhi selam,
Kako je navod Ibn Hibban, braćo, bio je bolestan. Šta mislite koliko godina? Sa vjerodostojnim lancem prenosila se Ibn Hibban u svome sahih. Koliko? 18 godina. 18 godina, ovo navodi Ibn Hibban u svome sahihu sa vjerodostojnim lancem prenosila. Sada neko kaže, nema jednog vjerodostojnog rivajeta po pitanju godina bolesti Ejuba, postoji rivajet kod Ibn Hibban u njegovome sahihu sa vjerodostojnim lancem prenosila, kako je sin od Šajba Arnaut. 18 godina. Drugi su iskušani gutanjem životinja. A? Je li tako ili je tako? Yunus alaihi salam. Progutala ga je riba. Treći su iskušani zatvorom. Iskušavani su hidžrom. Seljenjem iz jednog kraja u drugi kraj. Iskušavani su životima. Jahja alaihi salam, braća moja draga, rivajet je radosan kako je ubijen. Lijepo. Injekciju mu dali. Zaklali ga. I njegovu glavu na platnju donijeli kao vjenčani dar donešena. Zbog fetve. Sve ovo, braćo moja draga, oni koji se budu držali vjere, htio ne htio, mnogi će kroz to proći. Htio ne htio. Niko ne bi želio dok, je li tako? To su teška iskušenja. Međutim, što god je insan bliži onome što Allah objavljuje i onome sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao, sve je bliži ovim iskušenjima. Što je dalje od toga, dalje od ovih iskušenja i belaja. Spomenut ćemo biografiju jednog od islamskih učenjaka koji je živ u vremenu imama Ahmeda. Umro je 200 i ubijen je 231. godine po hidžri. Ama Ahmed ibn Nasr ibn Malik. On je, braćo moja draga, učenik imama Malika. I uzeo je, znači, hadith od imama Malika, uzeo hadith od Sufjan ibn Ujejne i Hušejma i ostali. Kaže za njega Jahj ibn Ma'in, kaže, ne bi mnogo govorio hadith, ne bi mnogo onoga što je naučio haditha, ne bi prenosio, rekao bi, nisam ja od toga. Odnosno, bježao bi od toga da prenosi hadith. Između ostalog, u vremenu Me'muna, Me'mun je prvi koji je donio, znači, halifa Me'mun, takozvana fitna po pitanju stvorenosti Kur'ana, u njegovo vrijeme se pojavila. Kaže, dao je zakletvu sa nekim učenjacima Bagdada da će ljudima samo govoriti, naređivati na dobro i odvraćati od zla. I tako je radio. Kad je Me'mun došao u Bagdad, sakrio se. I tako je živio u vremenu sve dok nije došao al-Wathiq billah. Nakon Me'muna dolazi Mu'tasim billah kao halifa. Isti menheđ imao kao Me'mun. Nakon Mu'tasim billah dolazi al-Wathiq. U vremenu Wathiqa se ponovo pojavio i ponovo je počeo da tako radi. Pa su ga štapili. Svezanog prebacili iz Bagdada u Samarra do halife Al-Wathiqa. I u lancima kad je doveden tamo, prvo što ga je pitao, kaže, je li Kur'an stvoren? Kaže on njemu, kelamullah, Al-Kur'anu kelamullah. Kaže, samo Kur'an je, kaže, Allahu govor. Pa opet pita njega, kaže, ma kao luka filu Kur'ani, kaže, šta ti kaže za Kur'an, kaže, Kur'an je Allah govor, kaže, Kur'an je stvoren, kaže, opet ponovim ti samo njemu, kaže, on je govor Allah. Pa mu kaže, hoćeš li, kaže, vidjeti svoga gospodara na sudnjem danu? Vi znate, pa kaže on, hakeza dja'et ar-rivaje. Vako je, kaže, došao hadis po tom pitanju, šta? Da će se vidjeti Allah dželešan na sudnjem danu. Jasan hadis. Nema nikakvih sumnje oko toga. Pa je skočio i obratio se kadijama, kadija je tu bio, kadija je ohalali odmah njegovu krv, ostali pravnici koji su tu bili takođe, pa je pozvao one koji kolju dedje ga odmah ovde, pa su ga pred njim šta zaklali i njegovo tijelo šta razapeli. Zatim ovo navodi Hafiz Zehebi u Sjeru A'lami Nubela, također se ovo navodi u El Kamilu od
velikog učenjaka hadisa Mizija, između ostalog navodi Hafiz ibn Hađar samo kratki dio u tehdibu tehdib. Kaže Hafiz Zehebi, zatim je, kaže, njegovo tijelo razapeto, kaže, u Samarra, a njegova glava je, kaže, obješena u Bagdadu na mostu. Šta teče kroz Bagdad? Dvije rijeke teku. I tada kad je bio glavni most, na njega su objesili njegovu, kaže, glavu. Zatim, Hafiz Zehebi, subhana, navodi mnogo rivajeta o tome, kaže da je glava bila čito vrijeme živa. 6 godina je bila glava tu obješena, a tijelo tamo razapeto. 6 godina nije dao da se njegovo tijelo, što kaže dženaza, njemu napravi. 6 godina, dok nije došlo vrijeme kako treba. Čitavo, kaže, to vrijeme, kaže, čulo mi se, kaže, govor iz glave. Navodi nekoliko rivajeta. Allah zna da je vjerodostojnost, jer nisam mogao da provjerim. Međutim, kaže Hafiz Zehebi, ono što je ispravno jeste, kaže, njegovu glavu, lice bi, kaže, okretali kontra kibli. Čuvare su maksuzi rendali da se to čuva. Kaže, lice bi, kaže, okretali kontra kibli. A kaže, uvijek bi vjetar, pa kaže, okrene, kaže, lice kibli. Pa oni, kaže, motkama odozdo okrenu kontra, pa oni opet vam čitao. Plaćeni su bili dvojica samo za to. I nakon 6 godina dženaza mu je klanjana. Ovo, braćo, jeste kada insan ima znanje i kada ustane i kaže istinu. Međutim, istorija, braće, nam pokazuje da ne mora biti uvijek učen insan koji će da kaže istinu. Bitno da insan ima šta? Srce i da voli pravdu. Taman da će život da ode za pravdu, ako je pravda taka, 61. godine, braće, godine po hijri. Ubijen je unuk Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, al-Husayn ibn Ali. Ibn Zijad, koji je dao, između ostaloga, vojski, to je bio koja je ubila, došao je u Kufu, njegova glava donešena njemu, pozvao je svijet da se dođe u džamiju, pa se popnio na minber. I počeo je svijetu govoriti kako je Husein htio da otme nama vlast, kako je ovako, kako je nako, kako je nako, kako oni su to s pravom uradili, da opravda svoje zlodjelo. Da opravda svoje šta? Zlodjelo. Da opra i opere krv, prosutu krv vjerovjesničke porodice. Pa je ustao među svijetom, niko ne smije da pisne. Kogod da pisne, glava ide ko Firiz. Ko Firiz. Abdullah Afifi. LSD. Ja sam, braćo, tražio njegovu biografiju, navodim Kethiru El Bidave Nihaje u opisu 61. godine. Tražio sam biografiju ovog čovjeka. Nema, anoniman. Nije bio učen. Pa je ustao i rekao: تقتلون أولاد النبيين وتتكلمون بكلام الصديقين. Kaže, ubijate djecu vjerovjesnika, a zatim, kaže, govorite govorom iskrenih, čestitih ljudi. Ubijate djecu vjerovjesnika. Subhanallah, zamislite da imate djecu vjerovjesnika, unuke vjerovjesnika kod sebe sad ovdje. Da ti sad skočiš da ga... Pa je to rekao, pa kaže, pa je naredio, pa je ubijen, a zatim šta? Razapet. To je, braćo, 61. godina po hijri. Po hijri. Nastavit ćemo, inša Allahu ta'ala, dotaknut ćemo se mi opet i 61. i 63. godine po hijri, i prije toga, i poslije toga, da vidite kako je bilo, znači, uvijek onih koji su govorili istinu i koji se borili za istinu, da dostave Kur'an i Sunnet onako kakav jest, a da zulum osude i protiv njega se bore i da to plate makar svojim životom.
Mnogi su, braćo, umrli u tamnicama, nikad svjetla dana nisu gledali. Kao mladići zatvoreni. I umrli u tamnicama tadašnjih određenih vlasti, nikad svjetla dana više ugledali nisu. Mnogi su, braćo moja draga, otrovani u tim tamnicama, a mnogi su pepelom hranjeni, pa tako crkavali, a mnogima bi također radili šta hranu, soljom zasolili jako, a zatim nagurali mu to unutra u usta i pustili ga da umire bez da mu daju piti vodu. I ovo je sve prisutno gdje? U hilafetu koji je bio u tadašnjem vremenu i onima koji su govorili da su ili koji imaju pravo da ljudima tumače vjeru. Još samo da se vrati. Kada je El-Wathiq Billah dao da se ubije Ahmed ibn Nasr, nakon što je čuo njegov govor, obratio je se kadiji da kaže kadija svoj stav o njemu, zatim rekao da mu halal, kaže njegova krv je halal. A zatim to kaže potvrdio ostali pravnici koji su bili tu. Šta znači ovo? Uvijek određena vlast, zulumčarska, ima uvijek svoje... Koga? Muftije. Uvijek! U vremenu prvojih povoja hilafeta, tako će da bude dok god Allah bude htio. Biće muftija režimskih, takozvani, koji će ohalaliti i metak, i čast, i ugled, i krv. Zbog svoga položaja i onoga što dobija u svoj džep. Ne zbog toga što će on biti ubijeđen da je to istina i haqqa. Ili zbog zlobe koji ima prema određenom insanu, ili zbog mržnje, ili zbog zavidluka, izdaće fetvu da se taj određeni insan ili džemat dokrajiči. A najčešće to biva zbog dunjalučke prođe. Ali na sudnjem danu neće imati svoga pomoćnika niti zaštitnika. Ono kao bih ja tamo, stavno filozofija.